Popis nelegalno izgrađenih objekata u opštini Stara Pazova je uspešno okončan. Ukupno je popisano više od 6300 bespravno izgrađenih objekata, međutim to nije konačan broj bespravno izgrađenih objekata, pošto tom broju dodajemo prijave građana iz ranijih perioda i prijave građana po osnovu ranije važećih zakona. Tako da ukupan broj bespravno izgrađenih objekata na teritoriji naše opštine iznosi oko 11.500. Građevinska inspekcija opštine Stara Pazova je donela rešenja o uklanjanju bespravno izgrađenih objekata i dostavila ih vlasnicima. U velikom broju slučajeva u pitanju su pomoćni objekti. Ljudi su raspoloženi i svi imaju težnju to da reše na najbolji mogući način i da takve objekte koji su bespravno izgrađeni i ozakone. U Odeljenju za urbanizam i građenje navode da će dostavljanjem poziva za dopunu dokumentacije objasniti građanima sljedeće korake i šta im je još potrebno. Prepis lista nepokretnosti, čime ćemo videti da su oni i vlasnici parcele na kojoj su izgradili taj objekat. Pored toga, ukoliko nije ucrtan objekat u katastru, treba da donesu elaborat geodetskih radova, a ukoliko su nekad ranije taj objekat ucrtali i on je evidentiran u katastru, onda im samo treba kopija plana. Također, potrebno je da od projektanta, odnosno projektant je potrebno da projektant za njih izradi izveštaj o zatečenom stanju. Plaćaju se i određene takse čija visina zavisi od kvadrature objekta, dok je za sve pomoćne, nevezano od kvadrature, utvrđena jedinstvena taksa od 5.000 dinara. U naredne 2 do 3 godine bi trebalo da bude završeno ozakonjenje nelegalnih objekata, a iz Odeljenja za urbanizam napominju da u pojedinim slučajevima ne mogu popisani objekti da se ozakone, jer se moraju ispuniti određeni uslovi o čemu će građani biti obavešteni kako pismeno, tako i usmeno dolaskom u Odeljenje. Yeah.